Prema prvim rezultatima Centralne izborne komisije, Milorad Dodik je novi predsjednik Republike Srpske, a Željka Cvijanović srpski član predsjedništva. CIK je prve preliminarne rezultate za predsjednika Republike objavio na osnovu obrađenih 81,91% biračkih mjesta. Prema prvim preliminarnim rezultatima CIKA na osnovu obrađenih 81,91 od 100 biračkih mjesta, kandidat SNSD-a Milorad Dodik osvojio je 242.851 glas ili 48,80 od 100, dok je kandidat PDP-a Jelena Trivić osvojila 212.452 glasa ili 42,69 od 100 glasova. Kandidat pokreta država se Bratić ima prednost od skoro 2.000 4.000 glasova u odnosu na nezavisnog kandidata Ćamila Durakovića za poziciju podpredsjednika Republike Srpske iz reda Bošnjačkog naroda. Kandidat HDZ-a BiH Davor Pranjić za podpredsjednika iz reda Hrvatskog naroda u prednosti je 35 glasova u odnosu na protiv kandidata Ivana Begića. Na osnovu 85,35 odsto obrađenih glasova kandidat SNSD-a za srpskog člana predsjedništva BiH Željka Cvijanović osvojila je 275.175 glasova ili 52,87 odsto, dok je kandidat SDS-a Mirko Šarović osvojio 185.828 ili 35,70 odsto, a Nenad Nešić iz DNS-a 28.870 glasova ili 5,75 zappitaPDCTTP tod Na osnovu 84,75 od obrađenih biračkih mjesta Željko Komšić, kandidat Demokratskog fronta za hrvatskog člana predsjedništva BiH, ima oko 25.000 glasova više u odnosu na protiv kandidata Borjenu Krišto iz HDZ-a BiH. Kandidat koalicijonog bloka Ujedinjeni za Slobodnu Bosnu za bošnjačkog člana predsjedništva BiH Denis Bećirović osvojio je 268.197 glasova ili 57 od 100 glasova, dok je njegov protiv kandidat Bakir Izetbegović, lider SDA, osvojio 178.054 glasa ili 37,84 odsto glasova. Prema preliminarnim rezultatima na osnovu obrađenih 80,13 odsto biračkih mjesta za predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH, Savez nezavisnih socijaldemokrata osvojio je 202.312 glasova, odnosno 42,44 odsto. Srpska demokratska stranka je osvojila 89.763 glasa, odnosno 18,88 odsto. PDP je osvojio 53.257 ili 11,17 od 100 glasova. Za pravdu i red lista Nebojše Vukanovića 24.984 ili 5,24 od 100 glasova. Demos 24.141 ili 5,06 od 100 glasova. Ujedinjena Srpska dobila je 19.149 ili 4,02 odsto, SDA 18.070 ili 3,79 odsto, Socialistička partija 17.894 ili 3,75 odsto, DNS 17.206 ili 3,61 odsto, dok su ostale stranke osvojile manje od 1 od 100 glasova.